U ovom susretu, ali bila je favorit i prošle jeseni na svom stadionu. Da vidimo ovu priliku za OFK Beograd. Još traje ta akcija 1-0 za OFK Beograd. Dakle, golom Mirkovića OFK Beograd protiv Crvene zvezde vodi sa 1-0. Pančev, fantastičan gol Darka Pančeva. Najbolji strelac Evrope i našeg prvenstva postiže ovog trenutka 19. gol u šampionatu. I u 26. minutu Crvena zvezda poravnava na 1-1. Mirković, greši Mirković, Savićević, 3-3, Savićević, Mihajlović i Pančev. Savićević u solo prodoru i to je 2-1 za Crvenu zvezdu. 35. minut. Solo prodor Dejana Savićevića, kontra napad Crvene zvezde. I kapiten Crvene zvezde, Dejan Savićević, na pravi način vratio se igri i terenu.